Dobar dan, poštovani gledalci. U akciji Sipe, kodnog naziva Brava 2, uhapšeni su bivši direktor kazneno-popravnog zavoda Tuzla Hasan Hođić i policijski inspektor Mevludin Babajić, te još tri osobe. Sumnjiče se da su učestvovali u nezakonitim zapošljavanjima u zavodu. Mevludin Babajić iz Kalesije je uposlenik MUP-a Tuzlanskog kantona gdje radi kao viši inspektor. Sumnja se da je posredovao u nezakonitom zapošljavanju u kazneno-popravni zavod u Tuzli. Naša nezvanična saznanja govore da je za usluge primao i po 20.000 maraka mita. U Tuzlanskom zatvoru je vršio obuku stražara po ugovoru koji je sklopio sa MUP-om. Inače, pripadnici SIPE su u saglasnost tužilaštva i po naredbi kantonalnog suda jutros izvršili pretrese na tri lokacije u Tuzli. Radi se dakle o nezakonitostima prilikom zapošljavanja u kaznenom popravnom zavodu i odnose se upravo na to, dakle, primanje novca za zapošljavanje osoba koje rade u KPZ-u. Radi se o aktivnostima koje je tužilaštvo u saradnji sa pripadnicima SIPE koordiniralo u nekoliko prethodnih mjeseci. Osobe su dakle tada lišene slobode, u toku je kriminalistička obrada nad ovim licima. Ove osobe će biti ispitane od strane postupajućeg tužioca ovog tužilaštva i nakon čega će postupajući tužilac najverovatnije razmotriti stavljanje predloga za određivanje pritvora. Aktivnosti vezane za istragu o nezakonitostima u zapošljavanju u Tuzlanski zatvor će se nastaviti i u narednom periodu. Vijeće ministara imenovalo je Zorana Galića za direktora granične policije Bosne i Hercegovine, a za njegovog zamjenika Zijada Srabovića. Za direktora direkcije za koordinaciju policijskih tijela imenovan je Mirsad Vilić, a za njegove zamjenike Uroš Pena i Mile Jurić. Za zamjenika direktora SIPE imenovan je Đuro Knežević. Ministarstvo sigurnosti je prošle sedmice dostavilo prijedloge za imenovanja, a ministar Fahrudin Radončić je predložio Vijeću ministara da se imenuju oni koji su prvorangirani. Svevlad Hofman, glavni policijski inspektor u graničnoj policiji koji je konkurisao na mjesto zamjenika direktora granične policije, uputio Domu naroda državnog parlamenta i ombudsmenu za ljudska prava Bosne i Hercegovine prigovore, odnosno žalbu, zbog, kako je naveo, nezakonitog rada nezavisnog odbora u postupku procedure intervjuisanja, ocjenjivanja i utvrđivanja rang liste najuspješnijih kandidata. Radnici sarajevskog preduzeća Zrak nisu dopustili ulazak u krug preduzeća izvršiteljima sudske presude za prodaju dvije zgrade u sklopu kompanije. Kupcu, sarajevskoj firmi Superior, sudskom izvršiocu te pripadnicima sudske policije, radnici su zabranili ulaz jer, kako tvrde, Opštinski sud u Sarajevu suprotno zakonu je prodao objekat. Padatelj radnice, država stoji za ovim radnicima. 80 je nas ovdje u ovoj fabrici. Uistinu mislimo na zrba. Vi ste ciljano išli da se kupi taj objekat, da se unište naša radna mjesta. Mi dok smo ovdje, mi to nećemo dozvoliti. Mi smo uložili žalbu. Uložili žalbu kantonalnom sudu i sve dok kantonalni sud ne riješi to, mi ovdje nećemo nikom dati da uđe u posjed tog objekta, po cijenu svega. Vlada federacije objekat proglasila strateški interes za vladu federacije. Po njemu će se postupiti kad se steknu uslovi za tako nešto i to je to. Možete reći svoj ime? Ja sam sudski izvršitelj i ništa drugo. Hvala lijepo. Iz sindikata tvrde da je radnicima koji su tražili prodaju dijela preduzeća, kako bi im bila izmirena dugovanja, isplaćena tražena odšteta. I da se nekretnina ne može prodati ukoliko se tražioci izvršenja ne pojave na ročištu. Na tom ročištu se niko nije pojavio. Ove hale koje su prodate, bez tih hala nema Zraka. Sve je jasno ko da. Ako bi se desilo ovakva prodaja, za koju smatramo apsolutno da nije regularna, išupalo bi se srce fabrike bi nestalo. Ma ne znam, ovdje pravni aspekt je taj što se nastoji provesti nepravosnažno rješenje. Nakon što radnici nisu dopustili ulazak kupcu, situacija se smirila i radnici su otvorili kapiju. Izvršenje odluke odgođeno je za 10 dana. Ovo su dvije sporne zgrade za koje radnici tvrde da su srce kompanije. Mi smo se danas skupili ovdje da zabranimo ulaz kupcu koji je po nama kupio nelegalni objekat. Mi smo učinili sve da ne dođe do te prodaje i svi oni koji su pokrenuli prodaju bili su izmireni i na vrijeme predati sudu da su obustavili tu prodaju. Šta je sudija uradio, to nama nije jasno. Pa vlada federacije ovo proglasila kao strateški objekat od strateškog značaja. Postoje određene zakonske odredbe koje daju ovlaštenje da objekti koji se proglase od strateškog interesa za namjensku proizvodnju moraju biti izuzeti iz izvršnog postupka.
postupka. Saopćenjem se obratio i kupac, firma Superior. Tvrde da su uredno platili više od 350.000 maraka, kao i porez od gotovo 18.000 maraka. Dodaju da su isti radnici Zraka, koji su danas zabranili uvođenje kupca u posjed, upravo pokrenuli postupak prodaje i označili upravo danas im spornu nekretninu. Kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog situacije u kojoj se nalaze, radnici uništenih firmi sa područja Tuzlanskog kantona ponovo su se okupili pred zgradom kantonalnog suda. Uposlenici Dite, Guminga, Poliherma, Poliolhema, Konjuha, Borca, TTU-a, ali i hotela Tuzla ističu da su im isplate zaostalih plata te uvezivanje radnog staža i dalje gorući problemi. Njima se danas prvi put pridružilo i 100 radnika fabrike obuće Aida Tuzla. Ne radi niko, samo portiri radi. Uvezivanje staža, onda ne radimo, nemamo posla, treba plata i tu. Jer evo ne radi već nekoliko mjeseci gdje nam je firma dužna 24 plate, 30 mjeseci penzionog osiguranja i tako i zdravstvenog osiguranja. Krenula je proizvodnja u svim pogonima, znači po manji broj ljudi radi, tako da ima proizvodnje, a da smo ono prezadovoljni nismo. Očekujemo još bolje da bude i da vidimo od ove vlade oko trupaca. Mi imamo problema, ali mi nemamo toliko novca da bi uplaćivali trupce, da bi trupci redovno dolazili. Tako da očekujemo od vlade i od ovog tima koja je formirana da vidimo šta će biti, šta će se raditi. Obilaskom mezarija i dovom za ubijene u Ahmićima kod Viteza obilježena je godišnjica stravičnog zločina koji su počinili jedinice Hrvatskog vijeća obrane. U napadu na Ahmiće u zoru 16. aprila ubijeno je 116 mještana, a selo spaljeno do temelja. Abdullah Ahmić preživio je strijeljanje, ali su mu ubili oca, majku, tri sestre i brata. To je bilo kod porodične očeve mi kuće. Bio je taj napad i okolila se kuća. To je bilo klasično streljanje. Mene oca, brata ubilo, a sestre i mater su na drugom mjestu odvedene i ubijene i zapaljene. Svi su ovdje ukopani, ovdje u ovom greblju. Huso Ahmić je na današnji dan 93. izgubio oca i majku. Ubijeni su i spaljeni sa još 7 komšija. Svaki moj razgovor vraća me nazad. I sjećam se toga dana i to nije nikad zaboraviti. I svaki dan meni moji roditelji padnu na pamet. Do sada je identifikovana i ukopana 81 žrtva. 5 čeka ukopa, 30 se vode kao nestale ili čekaju identifikaciju. Naredbodavcima zločina sudilo se u Hagu, a samo dvojica su osuđeni kao direktni izvršioci. Drago Josipović i Vlado Šantić. Ljudi koji su to organizirali, to koji su radili, nisu... Kreću se slobodno, hodaju. Što se tiče Ahmića, ništa nije urađeno na tom polju. S pravom se pitamo ko je pobio ostale mještane Ahmića. Ostali 113. Je li to stavljena tačka na Ahmiće? Zato pozivamo i tužilaštvo da rade svoj posao, da izvade predmete iz svojih latica, da procesuiraju ratni zločin i direktne izvršioce zločina. 21. godišnjica obilježena je obilaskom mezarja i dovom za ubijene. Žrtvama zločina poklonili su se i predsjednik Federacije Živko Budimir te potpredsjednik Svetozar Pudarić. U selu Trusina u opštini Konjic obilježena je 21. godina otkako su pripadnici specijalnog odreda Zulfikar armije Bosne i Hercegovine ubili 18 civila hrvatske nacionalnosti i 4 pripadnika HVO-a. Za ovaj zločin do sada je izrečena jedna pravosnažna presuda, Rasemi Handanović Zolji, a pred sudom Bosne i Hercegovine u toku su još 3 procesa. Obilježavanju stradanja Hrvata Trusine su uz članove njihovih porodica prisustvovali i predstavnici federalnih, kantonalnih i opštinskih nivoa vlasti te predstavnici hrvatskih stranaka. Ako direktor Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine ne skine daske sa vrata ove institucije, federalna vlada će imenovati privremeni upravni odbor i novog direktora. Scenarij je to, čini se, koji Busulađić priželjkuje, jer bi na taj način svi uposlenici tužili osnivača, odnosno vladu, i dobili novac. Jedan od mogućih scenarija za Zemaljski muzej je onaj koji su doživjeli historijski muzej i umjetnička galerija. U posljednjih 2 godine imate i umjetničku galeriju koja je bila zatvorena. Federacija je privremeno imenovala upravni odbor i privremenog direktora. Ta ustanova je u puno boljem položaju nego u kojem je bila. Mi se radujemo i zaista priželjkujemo reakciju vlade federacije da imenuje novi upravni odbor i novoga direktora. Sa zadovoljstvom to govorim, jer bi time preuzeli osnivačka prava i uposlenici bi tužbama prema novom osnivaču po automatizmu sudskim presudama skidali novac sa računa vlade federacije, što jeste naš interes.
a sa ovakvim stavom teško je očekivati da muzej u skorije vrijeme otvori svoja vrata. Ove godine smo obezbijedili 300.000, a može se realizirati sa nivoa BiH tih nekih 300.000 konvertibilnih maraka. Budžet kantona Sarajevo je usvojen i već je uplanirao 140.000 konvertibilnih maraka, onda su tu prihodi i od samostalne djelatnosti. 800.000 maraka nije obezbijeđeno, dakle to su planirana muzičke želje, dakle na navedenih institucija vlasti, a ne operativna sredstva. To je primarni problem, dakle to su novci na papiru, a ne novci koje oni imaju spremne u ovom momentu da uplate na račun Zemaljskog muzeja. Busulađić tvrdi da su spremni na dogovor koji će podrazumijevati da zaposlenici muzeja mogu ići u penziju, ovjeravati knjižice i primati plate. No, preduslov za sve jeste da se muzej otvori, kaže Mašić. Na internetu se pojavio snimak najvećeg okupljanja pripadnika Al-Kaide u posljednjih nekoliko godina. Objavio ga je američki CNN, navodeći da je ovaj videozapis prvo počeo da se šeruje po džihadskim sajtovima. Na snimku se vidi drugi čovjek Al-Kaide, Nasir al-Vuhajši, koji poručuje svojim ratnicima da želi da napadne Sjedinjene Američke Države i da se nimalo ne boji posljedica. Moramo da uklonimo krsta, nosilac krsta je Amerika, poručuje al-Vuhajši. Mediji podsjećaju da je taj čovjek vođa frakcije Al-Kaide koja u svojim redovima ima čovjeka koji može da postavi bombu u avion koju je nemoguće otkriti. Francuski institut Louis Pasteur priznao je da je iz njihovog spremišta prije nekoliko sedmica nestalo 26 kutija sa 2349 uzoraka smrtonosnog virusa SARS. Nevjerovatan nestanak otkriven je slučajno tokom rutinske kontrole sadržaja. Iz instituta smiruju javnost tvrdnjama da nema opasnosti po zdravlje ljudi jer nestali uzorci nisu imali infektivni potencijal, odnosno da nijedan uzorak nije sadržavao kompletan virus, već samo njegove fragmente. A u brazilskom gradu São Paulo ponovo su održani protesti protiv svjetskog fudbalskog prvenstva. Okupljeni negoduju zbog potrošnje više od 10 miliona eura javnog novca za pripreme organizacije mundijala. Kažu koliko je suludo trošiti toliko novca na održavanje prvenstva u fudbalu u vrijeme kada je taj novac potrebno utrošiti na poboljšanje javnih usluga u São Paulo.